Na današnjoj konferenciji za medije Stanišić je podsjetio na nesretne okolnosti zbog kojih je ovaj klub izbačen iz Premijer lige prošle godine, te izrazio žaljenje zbog toga što se ove godine spletom nesretnih okolnosti, odnosno uslijed nedostatka licence, to desilo jednom veoma dobro organizovanom klubu kao što je Krupa. Mi smo ti koji smo izborili drugo mjesto, iskreno očekivali smo da ćemo bez problema biti na prvoj poziciji, ali evo, sticajem okolnosti koje se izdešavalo međuvremenu nismo, ali evo, sve u svemu, bitno da smo sada tu u Premier ligi. Sada se okrećemo prema pripremama. Pred nama je jedan period veoma težak, imali smo jedan hendikep što nismo znali da li smo članovi Premier lige ili ne, dok je ta drugostepena komisija donijela konačnu odluku da Krupa neće biti Premier ligaš i malo smo u zakašnjenju, tako reći, sa angažovanjem novih igrača. Sasvim opravdano i sa njihove strane nisu htjeli da potpisaju ugovore, niti smo mi smjeli da potpisamo ugovore, jer razlika u tim platama je svakako veća, tako da imamo sada problem malo, kažem vam da smo u zaostatku, ali mislim da ćemo to u dogledno vrijeme, pošto intenzivno radimo na tome oko dovođenja novih pojačanja i tako dalje, da ćemo to uspjeti da napravimo i da napravimo konačno jednu ozbiljnu ekipu koja će biti pandam svim premijerligašima Bosne i Hercegovine. Komentarišući ambicije kluba u novom ciklusu takmičenja, Stanišić je rekao da su one realne, a to je opstanak u Premijer ligi BiH. Ako se nešto desi u međuvremenu da se izborimo za neki veći plasman, to bi bilo onako prijatno iznenađenje za sve nas, ali rekoh, šta nam je cilj? Prisutnima se danas obratio i Mihajlo Jurasović, novi trener Zvijezde 09, rekavši da će se klub truditi da igra dobar i lijep fudbal i promoviše svoje mlade igrače. Želimo da igramo fudbal zbog kojeg će ljudi dolaziti da gledaju i budu zadovoljni time što vide, dodao je Jurasović. Mi smo bili onako u nekom periodu gdje nismo znali koji smo rang takmičenja. Sada već kada to znamo, polako počinjamo popunjavamo igrački kadar, iako smo stavili. Imamo igrače iz prošle godine, računamo neke naše mlade igrače, u ostalom koji treba predstavljaju budućnost fudbala, ne samo u Bosni i Hercegovini. Kao što je mladi gospodin. Tako je, kao što je mladi gospodin. I probat ćemo da uz naravno uz par iskusnih dobrih igrača, da oni probaju da stasaju i da budu budućnost ovog kluba. Što tiče kluba Zvijezde, ja moram da vam kažem, ja sam ovdje dolazio mnogo puta s reprezentacijom Srbije, i uvijek mi se sviđali, uvijek sam nekog posle njega pominjao da bi voleo da radim ovakvom ambijentu koji je prelep, predivan, da su ljudi, da je Zvijezda klub koji o kom svi imaju apsolutno lepe reči i mislim da sa ljudima u klubu imaću dobru saradnju i da ćemo sarađivati, nadam se, uspešno. Smatram da smo apsolutno organizovan, dobro organizovan klub i da ćemo se dobro snaći u Premier ligi. Koliko tebi kao mladom igraču znači igranje u najelitnijem rangu takmičenja? Pa sigurno da mi mnogo znači, znači mi naravno i kao neki lični uspjeh, ali naravno i kao kolektiv, jer fudbal je kolektivan sport i ne zavisi od jednog igrača, već od tih 11 koji trenutno najboljih nose taj dres. Klub ovih dana odlazi na pripreme na Zlatibor gdje će odigrati 6 utakmica, a u međuvremenu će se raditi na popunjavanju pozicije koje im fale sa određenim igračima sa kojima su u pregovorima, rekao je Stanišić u želju da Zvijezda 09 bude ravnopravan protivnik svim premijerligašima.